إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. Uglavnom, samo još ovaj jedan kratki hadis, posljedno dolazi jedan duži. Ovaj kratki sam ću ga preleti, to je 18. po redu. An Hudzaife ibn Jeman kale, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iza qame mine lejli ješusu fahu bisivak. An Hudzaife radijallahu anhu se prenosi da kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, kada bi ustao noću, ješusu fahu, kaže prao bi, iza prao bi svoja usta, odnosno očistio bi svoja usta sa misvakom. A onda dodaje ovdje kale mu'alif ma naha jagsilu jedluku, da bi oprao, što znači da bi oprao svoja usta, jedluk da bi trljao svoja usta, znači oprao bi ih vodom i trljao bi ih sa misvakom. To znači da bi uradio poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada bi ustao noću. Naravno, hadis ukazuje na to da je propisan, znači ovaj hadis ukazuje na to da je propisan jedna od situacija kada je dodatno, znači, dodatno propisano još, znači, potvrđeni sunet da se koristi misvak, odnosno peru usta, čiste usta i zubi, a to je kad se probudimo iz sna. I zaista je to potrebno, pogotovo ovaj... Pogotovo ljudi, imaju neki ljudi, ovaj, kod neki ljudi možda se toliko ne osjeti neugodan miris iz usta nakon sna. Kod neki se osjeti više. Svejedno, jedni i drugi, njima je propisano da očiste usta, da operu usta ono, sa četkicom kod nas, sa pastom i da zaperu usta nakon sna. Znači, taman kada ustane ono na sabah namaz, tada bi to trebali uraditi. Tada je mu stavljeno po tekstu hadisa. A noću, ako bi ustao neko doba, također je propisano, ako bi ustao da klanja kijamu, lejl, tako dalje, opet je propisano da to uradi. Zašto tada propisano to uradi? Zato, znači, kada klanja da ne zijeti meleke ili ako džini klanjaju sa njim iza njega. Tako, mogu li džini klanjati? Mogu doći. Oni klanjaju džematu, dođu, klanjaju s muslimanima. I to se zna desiti u praksi. Pogotovo oni koji to često praktikuju, zna se da ima tu džemat i dođe klanjati. Ma znao ti to, ne znao to. Dobro. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovaj hadis ukazuje na vrlo bitnu stvar, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem volio čistoću i da nije volio neugodne, ružne mirise. To je opće poznata stvar, znači šerijski tekstovi ukazuju koji se prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A jedna od tih stvari je ovo da noću kada bi ustao, kada se promijeni, znači sadržaj usima se promijeni, bez obzira što prije spavanja opereš zube, nakon, znači, određenog vremena kada ustaneš, opet je u ustima, znači, sakupi se određena materija koja je zrači sa nekakvim neugodnim mirisom. Da je tada propisano, da je tada mustehab da se očiste usta, opere usta. Naravno, već smo malo prije spomenuli, znači, da hadis ukazuje na propisanost pranja usta nakon spavanja. Mudrost u tome je zbog toga što se u toku spavanja promijeni miris u ustima. A onda su učenjaci na osnovu ovog hadisa, jer nema drugog posebnog hadisa, zaključili da kad god osoba osjeti da mu se promijenio, da mu je miris iz usta postao neugodan, da je tada propisano oprati usta. Znači, to je argument. Znači, nima posebnog šerijskog argumenta koji kaže kad god se promijeni ovaj miris u usma, odnosno postane neugodan, trebaš prati. Nego se sa ovim hadisom dokazuje, jer on ukazuje na to. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem to uradio noću zato što se promijenio, pretvorio, znači, ugodan miris u neugodan miris u toku spavanja. Tako kako se to desi, propisano to uradite. Naravno, hadis uopćeno govori o tome da islam postiče na čistoću. Uopćeno, znači, gledajući. Znači, svi ovi pojedinačno, šerijski argumenti pojedinačno ukazuju da islam postiče na čistoću. A onaj hadis što imamo, onaj kod nas, što je raširen, ljudi ga spominju po tekstu na zafetu mine din, čistoća od vjeri, takav hadis ne postoji. To je izmišljeno. To je izmišljotina, takav hadis ne postoji. Tim tekstom ne postoji. Ima ono taharatu šatrul iman. To je hadis bilježi muslima. Taharet čistoća, odnosno taharet koji mi uzimamo za abdest i ostale stvari, taharet je pola imana. To se komentarišu oni 40 nevevi hadisa. Često tamo slušamo komentar za taj hadis. Hadis bilježi muslim. A ovo da je čistoća od vjere, takav hadis ne postoji.
Iako je tačno značen, zaista da je čistoća od islama, da je islam došao sa čistoćom, ali takav hadis ne postoji i za takav hadis kažu učenjaci, ovaj, to sam čuo od mnogih učenjaka, to prenosi, kaže da je hadis vjerodostojni, su ga ocijenili samo ko? Komunalno. Komunalno ocijenilo, taj hadis je vjerodostojni. Molim Allah Dželešanu da nam poveća iman, da nas učvrsti u vjeri i da nas uvede u svoj džennet fede osmanik Allahum da hantika škada in lajante se korka tubu ilik. Inna l-Islama bada gariban. Inna ma da'watun islamija.